10. postaja. Isusa svlače. Dopustio sam da budem gol, da mi ljudi otmu i ono što je na meni najintimnije. Pustio sam da se zloća pakla na meni do kraja iskali. Dopustio sam da mi obeščaste stidljivost i intimu moga tijela. Uvijek ćeš htjeti imati samo za sebe bar mali komadić života i svijeta gdje možeš biti sam. Nešto što ne želiš da ljudi dodirnu, nešto samo tvoje, čega se čak i ti stidiš. Htjećeš imati nešto što ne smiju vidjeti drugi jer bi te obeščastili. Čuvat ćeš to i skrivati. Mislit ćeš da imaš pravo samo ti na to. Plašit ćeš se grijeha baš tu. Htjećeš pošto poto sačuvati svoju nevinost i intimu. Borit ćeš se svim silama za to. No dođe trenutak kad to više ne možeš sačuvati. I kroz taj križ morat ćeš proći. Ima situacija u kojima sve moraš predati, da više ništa nemaš svoga. I ono zadnje ti oduzimaju. Zato daruj sada Bogu sve. Jedina netaknuta intima bit ćemo ti, Otac i ja. Križ nije samo razgoličenost tijela, još bolnije je kad ti razgolite dušu. A grijesi su te već davno razgolitili. Uzmi taj križ i nitko te više neće moći razgolititi. Dopusti Ocu da ti dade novu haljinu. Daj mu svoju intimu. Daj da je obuče u savršenu nevinost. Uzalud se trudiš sačuvati svoju nevinost. Danas priznaj da si i tu slab, da bez Boga ne možeš. To je 10. križ. Križ stidljivosti, srama, čežnje da ostaneš nevin sam svojom snagom. To je križ snaga, straha, to je 10. križ. Križ straha da netko ne dozna kad padneš. Uzmi taj križ i naći ćeš me brzo. Tu te čekam, tad se nećeš bojati. Prihvati samo to da si slab, da nisi drugčiji nego što jesi. Čovjek s obeščašćenom intimom. Tu ćemo se sresti. I nitko te više u meni i kraj mene neće moći obeščastiti, razgolititi i oduzeti tvoju nevinost i intim.